Ruska avijacija je u Harkovskoj oblasti pomoću oružja velike preciznosti likvidirala do 300 ukrajinskih vojnika, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Kako je precizirano, uništen je štab 5. brigade Ukrajinske nacionalne garde, privremeni položaj jedinica ukrajinske neonacističke formacije Kraken u području Balakleje i Čugujeva u Harkovskoj oblasti, kao i komandno mesto 54. mehanizovane brigade u području mesta Raja Aleksandrovka u Donjecku. Tom prilikom je likvidirano do 300 ukrajinskih vojnika i do 15 jedinica vojne tehnike. U toku proteklog dana uništeno je 7 komandnih mesta ukrajinske vojske u Donjeckoj i Nikolaevskoj oblasti, kao i 48 artiljerijskih jedinica, ljudstvo i vojna tehnika u 178 rejona. Ruska vojska je uništila 6 skladišta naoružanja i municije ukrajinskih snaga u Donjecku, Dnjepropetrovskoj i Zaporoškoj oblasti, kao i radar za otkrivanje i praćenje vazdušnih meta. U području mesta Novosjolovka prva uništena je američka haubica kalibra 155 mm. Ruska protivvazdušna odbrana je u području Nove Kahovke u Hersonskoj oblasti presrela 5 granata ispaljanih iz američkog višecevnog raketnog bacača HIMARS. Oboreno je 13 ukrajinskih bespilotnih letelica.